Članovi Bijeljinskog udruženja preduzetnik ovogodišnju slavu Spasovdan dočekali su sa nešto povoljnijim uslovima kada je u pitanju zanatsko-preduzetnička djelatnost. Trend broja prijavljenih u odnosu na odjavljene radnje iz prethodnih godina nastavljen je i tokom prvih pet mjeseci ove godine, a ukidanjem fiskalizacije za zanatske radnje smanjen je pritisak na ovu djelatnost. Znači, taj trend pratimo u Bijeljini još od 11. godine na ovamo, gdje smo imali 11. smo imali negdje izjednačen odnos prijavljenih i odjavljenih preduzetničkih radnji. Inače, do tad smo pratili negativan trend od uvođenja fiskalizacije do tad i, kažem, od tada pratimo jedan pozitivan trend, dakle, većeg broja prijavljenih u odnosu na odjavljene preduzetničke radnje. Iz resornog ministarstva nam je potvrđeno nedavno da je Bijeljina u tom smislu lider i da jedino u Bijeljini pratimo konstantno, dakle, od 11. na ovom veći broj prijavljenih u odnosu na odjavljene radnje. Mnogo se očekuje od izmjena i dopuna Zakona o zanatsko-preduzetničkoj djelatnosti, koji donosi značajne novine u pogledu registracije preduzetnika te poreske discipline. Koristim se prilikom da skrenem pažnju svim članovima, računovodstvenim agencijama i da obavijestim javnost da taj zakon predviđa po prvi put i 200 maraka novčane kazne za preduzetnike koji ne plate članarinu našoj komori. Ja ću vas podsjetiti da smo mi do sad imali obavezno članstvo od 2012. godine, ali da nismo imali instrumente za naplatu takve članove, pa je ono praktično i dalje bilo dobrovoljno. Evo sad se po prvi put javljaju instrument za naplatu takve članarne. Inače, kažem, članstvo u udruženju je obavezno. Prema podacima Zanatsko-preduzetničkog udruženja preduzetnik u Bijeljini je registrovano oko 1800 preduzetnika.